Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Barbara, vol i automobil. Barbara je živjela sa suprugom na selu, na velikom imanju. Njezin suprug radio je u poduzeću, a ona je održavala veliko domaćinstvo. Te je imala bika, volove, krave, svinje, kokoši, zečeve, veliki vrt i još puno toga. U kući nije bilo nestašice, već obilje mesa, kobasica, sira, jaja, vrhnja, domaćeg povrća, jabuka, krušaka. Barbara je znala ići na Zagrebački plac, prodavati voće i povrće, te jaja, a opskrbljivala je sirem i vrhnjem jedan poznati zagrebački restoran. Jedan dan suprug se je požalio Barbari. Siromašni smo, svi u selu imaju automobil, osim nas. Barbara mu na to nije ništa rekla, ali je ona navečer zvala nekoliko potencijalnih kupaca za volove. Već rano ujutro Barbara je prodala jednog vola, teškog 800 kg, pa je iza ručka rekla suprugu: idemo po automobil. I njih dvoje su krenuli. Do sljedećeg susreta. Bog.